Ključ je njihov, ključ se drži, mi smo došli do 300 metara od ključa, međutim ja sam fino napominjao da nemam levi bok, ja sam prodao klinasto do ključa, međutim nisam imao levi bok i nisam mogao da uđem u ključ jer bi imao velike žrtve. Mogu da garantujem da moje jedinice nisu nikog maltretirale u ovom gradu, niti su ni u kom slučaju pljačkale ili krale kao što je to objavio Radio Sarajevo ili neko. Željko Ražnatović, poznati kao Arkana, rođen je 17. aprila 1952. godine u Brežicama u Sloveniji u tadašnjoj Jugoslaviji. Njegov otac bio je oficir Jugoslovenske narodne armije, a Arkan je već u mladosti pokazivao sklonost ka kriminalnim aktivnostima. Kao mladić napustio je Jugoslaviju i ubrzo postao međunarodno poznat kriminalac. Tokom 1970. i 1980. Arkan je bio aktivan u nekoliko evropskih zemalja, uključujući Italiju, Holandiju, Belgiju i Njemačku. Bio je povezan s brojnim pljačkama, oružanim pljačkama, krađama i organizovanim kriminalom. Zbog svojih aktivnosti postao je jedan od najtraženijih kriminalaca u Evropi. Tokom ovog perioda često izbjegavao hapšenje i bio poznat po spektakularnim bjegovima iz zatvora. Krajem 80. godina Arkan se vraća u Jugoslaviju i postaje lider navijačke grupe Delije koja je podržavala fudbalski klub Crvena zvezda iz Beograda. Njegova povezanost sa navijačima dala mu je dodatni uticaj u Beogradu i šire, te je stekao reputaciju moćnog i uticajnog čovjeka. Delije su postale poznate po svojoj nasilnosti, a Arkan je iskoristio ovu grupu za širenje svoje moći i uticaja. Kroz navijačke strukture Arkan je regrutovao mlade ljude za svoje buduće vojne aktivnosti, koristeći njihov fanatizam i sklonost nasilju. S početkom ratova u bivšoj Jugoslaviji Arkan osniva i vodi paravojnu formaciju poznatu kao Srpska dobrovoljačka garda ili Arkanovi tigrovi. Ova jedinica bila je poznata po svojoj brutalnosti i bila je aktivna u brojnim ratnim zločinima u Hrvatskoj, a kasnije i u Bosni i Hercegovini tokom 1991. do 1995. godine. Njegovi ljudi bili su odgovorni za etničko čišćenje, masakre civila, pljačke i druge zločine, posebno protiv nesrpskog stanovništva. Arkan je bio blizak s vlastima u Srbiji, a njegova jedinica često je djelovala u koordinaciji sa Jugoslovenskom narodnom armijom i drugim srpskim snagama. Svako je odgovoran u svom vremenu za ono što radi. Vi, vojnici Srpske dobrovoljačke garde, odgovorni ste srpskome narodu u ovom vremenu. U februaru 1995. godine Arkan se oženio popularnom srpskom folk pjevačicom Svetlanom Veličković, poznatijom kao Ceca. Nakon rata Arkan se povukao iz javnog života vojne prirode i posvetio se sportu. Postao je vlasnik i predsjednik fudbalskog kluba Obilić iz Beograda. Pod njegovim vodstvom klub je brzo napredovao i osvojio titulu prvaka Jugoslavije 1998. godine. Ipak Arkanov način vođenja kluba bio je kontroverzan. Brojne optužbe o zastrašivanju protivničkih timova i sudija kružile su oko njegovog vremena u Obiliću. Ovaj period njegovog života dodatno je pokazao njegovu moć i sposobnost da kontroliše i utiče na različite sfere društva. Željko Ražnatović Arkan ubijen je 15. januara 2000. godine u beogradskom hotelu Intercontinental. Njegovo ubistvo izazvalo je šok u Srbiji i regionu te je ostavilo mnoga neodgovorena pitanja. Iako su neki od izvršilaca i naručilaca ubistva privedeni pravdi,
Motivi ubistva ostali su do danas predmet spekulacija. Mnogi vjeruju da je Arkan bio ubijen zbog unutrašnjih sukoba među srpskim kriminalnim klanovima ili zbog informacija koje je posjedovao o političkim i vojnim strukturama Srbije. S druge strane, postoji velika grupa ljudi koja vjeruje da Arkan nije ubijen, o čemu ćemo pričati o nekim od idućih priča. Arkanov život pun nasilja, kriminala i kontroverziji ostavio je dubok trag na Balkanu. Njegova uloga u ratovima 90. godina kao i njegovo prisustvo u svijetu kriminala i estrade učinile su ga jednom od najpoznatijih i najzloglasnijih ličnosti tog vremena. 500 godina bili smo pod Turcima! Ja sam govorio u jednom muslimanskom mestu, zove se Janja, mestu koje je bilo opkoljeno od mojih jedinica. Nije miš mogao da izađe iz njega. Ja sam ušao sa moja dva oficira unutra i držao sam govor pred 5000 muslimana i rekao sam im, 500 godina mi smo bili pod vama, mi jedemo istu hranu. 500 godina vi ćete biti sada pod nama da reviziramo da bude 1-1